Kako bi pokazali teorijsko znanje u praksi i usavršavali se na najbolji mogući način, takva laboratorija je studentima neophodna, navodi prodekan Prirodno-matematičkog fakulteta. Mi ovdje gajimo, zapravo dominantne su eksperimentalne nauke, one su izuzetno važne i nama neophodni su i oprema, tehnika, uslovi odgovarajući da bi studenti stekli praktične veštine, da oni, jer teoriju lako oni mogu iz knjiga da savladaju, oni moraju da dobiju praktične veštine. Dekanka PMF-a tvrdi da na tom fakultetu imaju najbolji akademski studije, jer se njihovi uslovi rada mogu porediti sa radom prestižnih i vodećih univerziteta. Vi se trenutno nalazite u jednoj laboratoriji koja je laboratorija za zaštitu životne sredine, gde će studenti steći praktična znanja i kompetencije koje će moći da primene kasnije i u privredi vezano za tehnologija kvaliteta životne sredine. Nakon svečanog otvaranja laboratorije usledile su različite radionice gde su studenti mogli da vide kako izgleda rad u laboratoriji, ćelije pod mikroskopom, kako se pravi suvi led i različita hemijska jedinjenja.